Ministarstvo zdravlja je decidno i bez dileme u skladu sa resornom misijom zaštite zdravlja stanovništva i uopšte preventivnih aktivnosti, ali i u skladu sa međunarodnom dobrom praksom, prethodnih godina kroz izradu više dokumenata, strategije, akcionih planova i zakona u oblasti sprečavanja zloupotrebe droga, ali i u oblasti nacionalnog odgovora na HIV/AIDS, inkorporiralo i prepoznalo oblast smanjenja štete kao integralni sastavni dio, segment jednog multidisciplinarnog i kompleksnog odgovora na cijelu problematiku. I zaista je pokazano i definitivno možemo potvrditi da je najefektivniji, da se programi najefektivnije realizuju upravo sinergizmom i zajedničkim djelovanjem nevladinih organizacija javnog sektora, odnosno nadležnih institucija i ustanova. Pa svakako svi zajedno ovdje raspolažemo istim saznanjima da i u državama u našem neposrednom okruženju, ali i šire u državama Evropske unije, razmatrani su godinama unazad, razmatraju se i dalje razni modeli primjene programa smanjenja štete upravo zbog složene organizacije funkcionisanja ovih servisa. Postoje slični modeli i u aspektu finansiranja i organizacije i funkcionisanja, ali uvijek se dolazilo i dolazi i dalje do zaključka da je model zajedničkog djelovanja unutar jedne države, dakle zajedničkog djelovanja sa organizacijama civilnog društva i javnim sektorom, onaj model koji daje dobre rezultate. I upravo zbog činjenice koju evo ponavljamo, da mjere smanjenja rizika i štete zadiru u različite oblasti. Dakle, da nisu samo dominantno u segmentu problematike javnog zdravstva, već zadiru i u dio socijalne zaštite, u domen nadležnosti organa za sprovođenje zakona i svakako široko u oblast očuvanja, unapređenja ljudskih prava i sloboda. Dozvolite mi, dakle, samo da prikažem i da navedem, ukoliko imamo još vremena, ako ne budite slobodni prekinuti mi, da kroz saradnju i učešće u programima vlade Crne Gore i Ministarstva zdravlja sa Ujedinjenim nacijama, Kancelarijom za drogu i kriminal, realizovali smo tokom prethodnih godina i već definisali za početak 2016. stručne seminare za zdravstvene radnike, a evo sljedeći će biti na temu farmakoterapija u zavisnosti od droga.